pratite GM Press. Polaganjem venaca na spomenik generalu Živojinu Mišiću danas je obeležena godišnjica Kolubarske bitke, najznačajnije bitke između vojske Kraljevine Srbije i Austro-Ugarske u Prvom svetskom ratu. Vence su položili Jadranka Dostanić, zamenica predsjednika opštine Gornji Milanovac, predstavnici vojske, zatim organizacije rezervnih vojnih starešina opštine kao i društva za negovanje tradicija. Cijena električne energije za domaćinstva povećana je za 3,9%, kako je ranije najavilo Ministarstvo rudarstva i energetike. Odluka o poskupljenju struje stupila je na snagu, a uvećani računi stići će na adrese potrošača u januaru, kada se i obračunavaju decembarske obaveze. Opštinu Gornji Milanovac danas će posetiti ambasador Republike Palestine, njegova ekscelencija Mohamed Nabhan sa saradnicima. Prijem će biti upriličen u svečanoj sali zgrade okružnog načelstva sa početkom u 17:30. Poseta je organizovana u sklopu gostovanja kulturno-umetničkog ansambla iz ove zemlje. Koncert počinje u 19:00 u velikoj sali kulturnog centra. U regionalnom inovativnom centru Impuls u Gornjem Milanovcu sutra će biti održan četvrti modul besplatnog intenzivnog kursa digitalnog marketinga. U fokusu ovog predavanja, koje će održati Marina Ugrinić, menadžer društvenih mreža u Centru za inovacije i tehnološko preduzetništvo, ICT Hub bit će razvoj i značaj društvene mreže Instagram, kao i mogućnosti oglašavanja koje ona nudi. Kurs je zamišljen kao sveobuhvatni uvod u digitalni marketing i podeljen je u 7 modula. Fudbalski klub Metalac u sredu o 13:00 igra svoj meč posljednjeg 23. kola jesenjeg dela šampionata. Odlaze u glavni grad na noge timu Sinđelića u nameri da sa pobedom okončaju prvi deo sezone i ostanu na jednoj od vodećih pozicija ligaške tabele. U prvom ovosezonskom meču ovih rivala, odigranom u Gornjem Milanovcu, plavo-beli su slavili sa 4:2. U Gornjem Milanovcu popodne promenljivo oblačno, povremeno sa snegom. Duvaće slab vetar, minimalna temperatura 0, najviša dnevna 5 stepeni. Pratili ste GM Press.